Hrvatsko narodno kazalište sagrađeno je 1985. godine nakon 16 mjeseci izgradnje po projektima Ferdinanda Fellnera i Hermana Helmera. Zgradu Hrvatskog narodnog kazališta otvorio je car austrijski, kralj ugarski, češki i hrvatski, Franjo Josip, velikom pompom koju Zagreb do toga dana nikad nije vidio. Franjo Josip bio je tada oženjen caricom Austrije, kraljicom Ugarske, Češke i Hrvatske, Elizabetom Bavarskom, jednom od najljepših i najelegantnijih žena tog vremena, naobraženom i poetski nadarenom. Bila je omiljena među svojim podanicima zahvaljujući neobičajenoj osobenosti i načinu života, ne pokoravajući se dvorskim konvencijama. Bila je njihova voljena sisi. Nažalost, talijanski anarhist, ekshibicionist, ubija je u Ženevi 1898. godine. Njen život bio je inspiracija mnogim umjetnicima, piscima, kompozitorima i slikarima. Hrvatsko narodno kazalište je odlučilo postaviti svojoj bivšoj kraljici u spomen svjetsku praizvedbu baleta Elizabeta Austrijska Sisi u kazalištu koje je prije 128 godina otvorio njen suprug, tadašnji car austrijski i kralj hrvatski. Balet Elizabeta Austrijska Sisi premijerno je izveden 27. ožujka u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu u redateljskoj i koreografskoj viziji Francuza Patrika Balta. Raskošno je realizirano autorsko viđenje života jedne od najintrigantnijih i najljepših vladarica u povijesti. Pleše se na glazbu Bedriha Smetane, dramaturginja je Kristijan Teobald Gaber, a scenografiju i kostimografiju potpisuje Luisa Spinatelli. Prvom je izvedbom ravnao dirigent Ermano Florio, a naslovnu ulogu odplesala je Natalija Kosovac, a Franjo Josip utjelovio je Andreo Sciafano. Malo, pa znaš da ja ne mogu bez toga. Znaš da ja ne mogu bez toga. A kiša padat. Je? Je. Što veslam? Šta veslam? Mirna drži do kopa. Što se kaj si radila, se da malo.